parlamentarnim demokratijama mandati se dobijaju od građana i oni se ne mogu trgovati i poklanjati, konstatovali su i socijaldemokratske partije, odgovarajući na najnoviju ponudu lidera Pozitivne Crne Gore Darka Pajovića, koji je u medijskoj izjavi ponudio SDP-u svoje odborničke mandate u Podgorici, kako bi njihov koalicioni partner sa opozicijom dogovorio podršku manjinskoj vlasti. Iz Pozitivne na to kažu da se SDP, umjesto da prihvati poštenu ponudu Pozitivne Crne Gore, ponižavajuće nudi Đukanoviću i obećavaju kako neće raskinuti koaliciju, vjerujući da još postoji šansa da u SDP-u preovladaju zdravorazumske i demokratske snage. Socijaldemokratska partija spremna je na razgovore sa opozicijom u Pljevljima i, kako je predsjednik opštinskog odbora te partije Munir Ređović poručio, razmotriće predlog opozicije za formiranje vlasti u tom gradu kada ga od nje zvanično i dobije. Iz Pljevaljske socijalističke narodne partije ranije su poručili da je 2,5 mjeseca nakon izbora neophodno formiranje vlasti u Pljevljima i da su oni spremni za pregovore sa SDP-om. Iz SMP-a je saopšteno da su i odmah nakon izbora uputili predlog za pregovore Socijaldemokratskoj partiji, ali, kako se navodi, od njih nisu dobili odgovor. Premijer Srbije Aleksandar Vučić kazao je da bi Srbija uvođenjem sankcija Rusiji izgubila najmanje 1 milijardu evra i da zemlja vodi odgovornu politiku. Vučić je rekao da bi uvođenjem sankcija Rusiji propao posao voćarima, povrtarima i mljekarima. Da ne govorimo o tome da bismo, ako bi nam povećali cijenu gasa, mogli da zatvorimo butigu, naglasio je premijer Srbije. Američki bombarderi su nekoliko sati posle prvog vazdušnog napada na položaje džihadista u sjevernom Iraku izvele i drugi napad, saopštio je Pentagon. Cilj vazdušnih udara je da pomognu iračkoj i vladi kurdskog regiona da povrate oblasti koje su izgubile tokom dvomjesečnog sukoba. Ekstremisti iz Gaze, kako je saopštila izraelska vojska, nastavili su juče raketne napade na Izrael, što je izazvalo talase uzvratnih vazdušnih napada Izraelaca, u kojima je poginulo najmanje 5 Palestinaca. Palestinski očevici i zvaničnici rekli su da su avionapadi trajali cijelu noć, da su 2 džamije uništene, a 3 kuće bombardovane. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić istakao je da Srbija ima nekoliko brendova kada je riječ o manifestacijama, a Guča je jedan od najstarijih, jer majstorstva srpskih trubača postala su poznata u svijetu zahvaljujući Dragačevskom saboru. Dačić je istakao da su Dragačevci gostoprimljivi domaćini, izrazivši zadovoljstvo što se 100 godina nakon Prvog svjetskog rata ne slušaju ratne, već trube u znak radosti i života. Neka tako bude i u cijelom svijetu, zaključio je ministar. Crna Gora će se početkom naredne sedmice naći prvi put ove godine na udaru toplog talasa koji dolazi sa sjeverozapada Afrike. Kako je najavio meteorolog Branko Micev, temperature vazduha iznosit će od 35 do 39 stepeni. Ljekari preporučuju da navike prilagodimo vremenu i podsjećaju da treba izbjegavati izlazak tokom najtoplijeg dijela dana od 11 sati do 17 naveče, kao i teži fizički rad. Uz to obavezno je unošenje dovoljne količine tečnosti, najbolje prirodnih voćnih sokova i vode, kao i često rashlađivanje. A u Crnoj Gori danas će biti pretežno sunčano i toplije uz povremenu malu ili umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura, kako kažu meteorolozi, dostići će 35 stepeni. Duvaće slab do umjeren vjetar promjenjivog smjera. U Podgorici pretežno sunčano i toplo, a najviša dnevna temperatura do 34 stepena. Uvaženi gledalci, pratili ste vijesti Srpske radio televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.